Bismillahirrahmanirrahim. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova. Neka je salavat i selam na posljednjeg Božijeg poslanika, miljenika Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu častnu porodicu, na njegove ashabe i na sve one koji ga slijede do sudnjega dana. Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže: Ja eyyuhellezine amenu dhkurullaha zikran kathira wa sabbihuhu bukrata wa asila. O vjernici, Allaha često i mnogo spominjite i ujutro i na večer ga veličajte. Allah dželešanuhu u ovom ajetu poziva vjernike, naređuje vjernicima da Allaha slave, hvale i da ga veličaju. Spominjanje Allaha je jedno od najdražih dijela Allahu dželešanuhu. Allah dželešanuhu shodno ovome pripremio je ogromne nagrade za one koji ustaju i koji se posvijete ovom dragocenom ibadetu. Ebu Hurere prenosi da je grupa siromašnih muhađira obratila se poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i kazala mu: O Allahov poslaniće, bogataši nas pretekoše sa visokim stepenima i blagodatima, klanjaju kao što i mi klanjamo, poste kao što i mi postimo, ali zbog prednosti u svojim imecima obavljaju hađ, umru i bore se. Pa im reče poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: Hoćete li da vas obavijestim o nečemu sa čime ćete preteći one prije vas i dostići one poslije vas? Rekoše: Hoćemo Allahov poslaniće. A on im reče: Izgovarajte poslije svakog namaza Subhanallah, Elhamdulillah, Allahu Ekber. Divne li nagrade za onoga ko ustraje u ovom ibadetu? Imam Buharija zabilježio je predanje da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: onaj koji izgovori 100 puta Subhanallah i bihamdihi u toku jednog dana, bit će mu oprošteni grijesi, makar ih bilo kao morske pjene. Zaista, onaj ko ustraje u ovom ibadetu, čeka ga ogromna nagrada od strane Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato ustrajmo u ovom ibadetu, posebno u ovim vremenima kad su od mnogih na srca uznemirena, smirimo svoja srca spominjanjem Allaha dželešanu. Jer zaista srca se smiruju kad se Allah dželešanu spominje.